Leksikon utvrda Hrvatske bilježi da se srednjovjekovni kaštel Grižane nalazi u Vinodolskoj dolini, neposredno iznad istoimenog naselja, 4 km sjeveroistočno od Crikvenice. U izvorima se prvi put spominje 1288. godine u Vinodolskom zakoniku kao jedan od kaštela u vlasti knezova Krčkih, poslije Frankopana. U sklopu njihova jedinstvenog veleposjeda Grižane su bile sve do 1449. kad su u Modrušu Frankopani međusobno podijelili svoju državinu. Ostaci Grižana nalaze se neposredno iznad istoimenog naselja, na spoju plodne Vinodolske nizine i strmih litica koji odvaja dolinu od Gorskoga kotara. Svojom čitavom površinom zauzimaju vrh kamene gromade strmih padina. Konfiguracija terena na kojem su podignute uvjetovala je visinski vrlo razvedenu kompoziciju. Ruševine utvrde pružaju se od zapada prema istoku u duljini od približno 75 metara, a najveća mu je širina približno 85 metara. Sastoji se od gradske jezgre podignute na njegovu najvišem dijelu u sjeveroistočnom uglu te utvrđenog predgrađa. Gradska jezgra najbolje je očuvana cjelina Grižana. Riječ je o manjem kompleksu višekutnog tlocrta koji čini dvokrilni palaz s trima ugaonim kulama te utvrđeno dvorište. U južnom dijelu predgrađa naslučuju se ostaci najmanje triju građevina međusobno spojenih obrambenim zidovima.